Iz Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme Naum Isus poći u Galileju, nađe Filipa i reče mu, pođi za mnom. Filip je bio iz Becajda, iz grada Andrina i Petrova. Filip nađe Natanaela i javi mu, našli smo onoga o kome je pisao Mojsije u zakonu i proroci, Isusa, sina Josipova iz Nazareta. Reče mu Natanael, iz Nazareta da može biti što dobro? Kaže mu Filip, dođi i vidi. Kad Isus ugleda gdje Natanael dolazi k njemu, reče za njega, evo istinitog Izraelca u kojemu nema prijevare. Kaže mu Natanael, odakle me poznaješ? Odgovori mu Isus, vidjeh te prije nego li te Filip pozva, dok si bio pod smokvom. Nato će mu Natanael, učitelju, ti si sin Boži, ti kralj si Izraelov. Odgovori mu Isus, stoga što ti rekoh, vidjeh te pod smokvom vjeruješ, i više ćeš od toga vidjeti. I nadoda, zaista, zaista kažem vam, gledat ćete otvoreno nebo i anđele Božje, gdje uzlaze i silaze nad sina čovječega.